Dobroveče. Uprko s prijetnjama i zaključcima Narodne skupštine Republike Srpske zasjedalo je Vijeće ministara Bosne i Hercegovine i donijelo odluku o privremenom finansiranju. Izdvajamo i ostale vijesti koje su obilježile dan. Ko o čemu, Dodik o ocijepljenju. Mi ćemo povući našu saglasnost i sporazum o vojsci, povućemo našu saglasnost i sporazum o Srpskom tužilačkom savjetu. Partnere nema. Nećemo ići ni u kakve avanture. A nema ni pravno uporište. Jednom prenijeto, uvijek prenijeto. Ako ne sluša pravnike, hoće li velike sile, nižu se oštre poruke. U međuvremenu Republiku Srpsku potresa afera Kisik. Novi dan, novi detalji i zamalo nove krivične prijave. Prvi čovjek UKC-a i dalje tvrdi da je Kisik ispravan. Zašto je onda kompaniji TGT Tehnogas iz Laktaša zabranjen promet? Je li slična afera na pomolu i u Zeničko-Dobojskom kantonu? Istražujemo kako je tamošnji dom zdravlja u jeku pandemije nabavljao medicinski kisik putem kompanije Istraben Splini DO Breza. Dozvolu nisu imali. Eksperti iz Bosne i Hercegovine prvi put u zvaničnoj posjeti Trgovskoj gori. Hoće li i kako spriječiti odlaganje nuklearnog otpada iz elektrane Krško? Ursula von der Leyen započela turneju Zapadnim Balkanom. Prve destinacije Albanija i Sjeverna Makedonija. Na sastancima deklarativno o proširenju, a onda isplivao interni dokument u kojem je navedeno da Evropska unija više ne može garantovati sigurno članstvo balkanskim državama. Nakon velike galame i dugog bojkota, konačno je barem telefonski zasjedalo Vijeće ministara Bosne i Hercegovine i usvojilo odluku o privremenom finansiranju u iznosu od 249 miliona maraka. Zanimljivo, odluka je usvojena jednoglasno, a uslijedila je neposredno nakon što je to od predsjedavajućeg Zorana Tegeltije zatražio visoki predstavnik. Ovim činom spriječena je potpuna blokada rada državnih institucija, a predstavnici iz Republike Srpske prekršili su zaključke Narodne skupštine RS. Da li to znači da je završena blokada državnih institucija od strane političara iz Republike Srpske? Ja se iskreno nadam da je ovo prvi korak i da će se predstavnici iz Republike Srpske vratiti u institucije i da ćemo nastaviti raditi. Milorad Dodik, član predsjedništva Bosne i Hercegovine, ponovo prijeti. Ovaj put povlačenjem saglasnosti u vezi sa svim što je do sada urađeno, a što ima prefiks državnog. Na čemu gradi prijetnje? Pravnog uporišta nema, a ni političkih partnera. Oni su jasni, ostaje mu samo put u pravno nasilje. Još jedan nastup. Mikrofoni su tu, publika sluša. A Milorad Dodik je glasan. Samo ovaj put ne pjeva, već prijeti. Ponovo. Uz mikrofone dodao i olovku, pa popisuje. A spisak dug jer valja rezimirati više od dvije decenije. Urađeno strane visokih predstavnika ili kroz naše sporazume i davanje saglasnosti. Mi ćemo povući našu saglasnost i sporazum o vojsci, povućemo našu saglasnost i sporazum o Srpskom tužilačkom savjetu. Mi ćemo predložiti da i o tome ćemo odlučivati narednih dana. Da se kroz urušavanje, odnosno rušenje zakona o vojsci, u roku od nekoliko mjeseci formira Vojska Republike Srpske. Matrica stara i dobro poznata. U disoluciju države, odbacivanje zakona i sve druge prijetnje Dodik neće sam. Čeka na opoziciju pozivajući na srpsko jedinstvo. Ali čini se da će oni ovaj put ostati na drugoj strani. U pohodu na rušenje države stradalo i povjerenje. Dodikove namjere ne treba uzeti za ozbiljno. A mi što se tiče PDP-a sasvim sigurno nećemo ići ni u kakve avanture i ništa nećemo raditi što može ugroziti Republiku Srpsku. A sve i da hoće, ne mogu, bar ne mirno i pravnim putem. Podsjećamo, zakoni usvojeni na državnom nivou kao i institucije kojih se Dodik odriče, formirane su uz saglasnost svih, dakle i političara iz oba entiteta. Da bi se krug ponovo zavrtio, treba biti provedena ista procedura. Za to političke volje nema. Ne može se u Narodnoj skupštini RS-a ništa povući jer sve te institucije formirane su nakon što je većina u parlamentu BiH njihovo formiranje izglasala, uključujući i SNSD. Dakle, bez parlamenta BiH te odluke nema. Osim toga, ovo čime on prijeti je krivično djelo pobune. Sa pravne strane sve je jasno. Ustav BiH dio je međunarodnog ugovora. Definisane su nadležnosti, a u prošlost se ne može. Entiteti, samim tim Republika Srpska, nema bilo kakvu nadležnost vezan za oružane snage. To je prenijeto na nivo Bosne i Hercegovine. Jednom prenijeto, uvijek prenijeto. Ne postoji mogućnost po Ustavu Bosne i Hercegovine da se ponovo uskrati saglasnost koja je jednom data. Međunarodni ugovor, opći okvirni sporazum za mir, pristali na sve ono što tu piše, između ostalog i na Ustav. Ja ću vas podsjetiti, nijedan pravni akt nije sveto slovo, sve se može mijenjati. Ali dok su ove norme na snazi, one kao takve trebaju da budu poštovane. Ni međunarodna zajednica ne odstupa od ranijih stavova. Tako su iz ambasade SAD-a poručili da ni Dejton ni Ustav BiH ne daju pravo na odcjepljenje ni jednom entitetu. Stav dijele i drugi.
Entiteti imaju svoju ustavnu poziciju unutar države BiH, nemaju pravo na odcjepljenje i oni postoje samo na osnovu Ustava BiH. O tome nema diskusije. Ja mogu reći da je krajnje vrijeme da se vrati za stol i ponovno počne razgovarati o temama koje su od suštinskog interesa. U Engleskoj kažemo dvoje za tango, u ovoj zemlji je potrebno i više za tango. Potrebno je da sve strane sjednu i ponovo počnu razgovarati. BiH političari očito daleko su od zajedničkog plesa. Umjesto toga prazne sale, blokade i retorika koja vodi u nove podjele. Ako od priče o disoluciji, odbacivanju državnih institucija nema ništa, šta je Dodikov cilj? Blokada je nastupila u onom trenutku kada je rejting vladajuće stranke bio izrazito nizak i onda šta radite? Onda mobilišete sve zbijanje, izvršite jedno zbijanje nacionalnih redova, mobilišete sve snage, isturite građane i opoziciju ispred sebe, a za to vrijeme teku neki drugi procesi. U ovom trenutku to je afera Kisik. Do jučer su se nizale druge, uglavnom one transparentnom trošenju novca. Sutra će biti neka nova, samo se ustaljena praksa za skretanje pažnje ne mijenja. Afera Kisik nastavlja da trese Republiku Srpsku nakon što su predstavnici opozicije danima navodili da je upitan kvalitet medicinskog kisika koji se daje pacijentima, kao i da kompanija Tehnogas nema dozvolu za promet. Napokon su se javno oglasili i predstavnici vlasti, a uzorci su poslani u nezavisnu laboratoriju. Rasprava o ovoj temi vođena je i u Narodnoj skupštini Republike Srpske, a izašli su i novi dokazi. Uzeti su uzorci kiseonika koji se daje pacijentima u Univerzitetskom kliničkom centru u Banja Luci, potvrdio ovo direktor UKC-a Vlado Đajić. Odgovorno tvrdi da je kiseonik ispravan, a za sve optužio gradonačelnika Banja Luke i, kako kaže, njegovu političku pohlepu. Evo moram da kažem da je tačna informacija da je danas bila nezavisna laboratorijska kuća certifikovana za uzorkovanje i analizu kiseonika. Ne želim da kažem zbog njihove diskrecije, i oni su to tražili, koja je to kuća. Moram da kažem, bile su neke dezinformacije da se dovoze jučer noćas kamioni raznih kiseonika, boca, cisterni. Univerzitetski klinički centar i okolina su pokriveni kamerama i svima dozvoljavamo da dođu da pregledaju sve to. Kiseonik je bio glavna tema i na sjednici Narodne skupštine Republike Srpske. Predstavnici opozicije traže smjenu vlade za koju kaže da namjerno zataškava slučaj. 7 sati ste raspravljali, izdali ste nam jedno saopštenje u kojem ništa ne piše. Ništa što interesuje javnost Republike Srpske. Ništa od fakata, od činjenica. Vi izdajete saopštenja, dajete političke izjave, izvrćete teze, ali ne dajete argumente, ne dajete činjenice. Ljudi su uznemireni. Nemojte okretati tezu da su uznemireni zbog nas. Vlada Republike Srpske ne može se baviti špekulacijama i ne može se baviti poluistinama. Ne možete očekivati da predsjednik vlade ili neko izađe i da govori o nečemu zašto nema validan dokument ili nema za to referentnu ustanovu koja će da pokaže da li ste vi ili neko drugi u pravu. I dok se koplje lome oko pitanja da li kompanija Tehnogas ima dozvole za proizvodnju i promet, kao i pitanje kvaliteta, nam vidjelo izašla nova afera. Bolnica u Trebinju koristila je tehnički kiseonik, što su potvrdili i u Agenciji za lijekove, kao i Upravi za inspekcijske poslove. O svemu je bilo obaviješteno i Ministarstvo zdravlja. Nalaz glavnog zdravstvenog inspektora koji kaže: obavještavam Ministarstvo zdravlja, koje ništa nije preduzelo do afere da se ispita, u kome kaže: ovaj putem vas upozoravamo da bolnica Trebinje nabavlja tehnički glas i isti koristi kao lijek, čime se ugrožava zdravlje stanovništva. U tom slučaju, ako zaista jeste inspekcija to pokazala i ako su se obraćali drugim institucijama koje nisu reagovale po ovom pitanju, u tom slučaju postoji krivična odgovornost i zaista bi trebalo i sama tužilaštva da se pozabave ovim pitanjem. Umeđu vremenu kompaniju Tehnogas su posjetili inspektori Agencije za lijekove koji su izdali rješenje o zabrani proizvodnje i prometa medicinskog kiseonika. Zbog svih dešavanja u ovoj aferi, gradonačelnik Banja Luke pokušao je podnijeti novu krivičnu prijavu. Ipak, naišao je na zaključana vrata.
Malverzacije u vezi sa nabavkom kisika čini se nisu prisutne samo u Republici Srpskoj. Naime, naša televizija došla je do informacija da je Dom zdravlja Zenica nabavljao medicinske plinove od kompanije Istrabenz Plini, d.o. Breza. Kako je za federalnu televiziju potvrđeno iz Agencije za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine, ta kompanija nije registrovana, niti je podnijela zahtjev za registraciju da bi bila proizvođač i distributer medicinskog plina. Priča Admira Pripoljca. Dom zdravlja Zenica u jeku martovske pandemijske krize nabavljao je medicinske plinove putem direktnog sporazuma sa kompanijom Istrabenz Plini d.o. Breza. Vidljivo je to iz dokumenta koji je u posjedu federalne televizije, a koji potpisuje direktorica ove ustanove Mersija Kasumović. I ništa ne bi bilo sporno da se navedena kompanija nalazi u registru Državne agencije za lijekove i medicinska sredstva kao što to nalažu zakonski propisi. Uvidom u evidenciju Agencije za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine utvrđeno je da kompanija Istrabenz Plini d.o.o. Breza nije registrovana ni kao proizvođač, ni kao distributer medicinskog gasa, niti je podnijela zahtjev za registraciju. Šta je tačno isporučeno i je li u pitanju medicinski kisik, nismo uspjeli saznati od navedene kompanije. Na pisani upit nismo dobili odgovora. U telefonskom razgovoru nam je rečeno da je direktor kao jedina ovlaštena osoba na putu, te da kompanija nema određenu osobu za komunikaciju sa medijima. Tragom informacije iz nadležne državne agencije da je Meser Tehnoplin d.o. jedini registrovan za proizvodnju i promet lijeka medicinski kisik, pojašnjenje smo tražili od struke. Šta podrazumijeva termin medicinski plinovi? Medicinski plinovi mogu biti zrak, kao što je kisik, dušik, mogu biti dušikovi oksidi, mogu biti kisikovi oksidi. Svaki plin, medicinski plin, koji se daje i tretira kod liječenja ili sprečavanja nekih bolesti je lijek. To je neupitno i to ima agenda 2001/83 koja je to definisala na nivou Europske unije. Koje su vrste medicinskih plinova nabavljane te za koju namjenu i svrhu su korišteni, pitanja su koja smo postavili i Domu zdravlja Zenica. Do zaključenja ovog priloga nismo dobili komentar, a javnost bi morala znati odgovore. Indikativno je samo sklapanje direktnog sporazuma sa distributerom koji nije registrovan i to baš za nabavku medicinskih plinova, a ta tema je posljednjih dana pod posebnom pažnjom javnosti. Zbog toga i očekuju da nadležni, ukoliko su zaobilazili zakonske propise, ne zaobilaze oni koji postavljaju pitanja. Razliku između medicinskog i industrijskog kisika objasnila je struka, konkretno Almir Badnjević. Medicinski kisik je, kako kaže, neophodan za održavanje dovoljnog nivoa kisika u krvi i jako je važno da ljudi primaju odgovarajuću količinu jer visoke koncentracije mogu dovesti do toksičnosti. Koristi se za medicinske tretmane u zdravstvenim ustanovama, a industrijski kisik u industrijskim okruženjima, poput proizvodnih pogona, za zadatke koji mogu uključivati sagorijevanje, oksidaciju, pa čak i za ubrzavanje određenih hemijskih reakcija. Dakle, razlika je ogromna. Povodom 28. septembra, Dana Bošnjaka, član predsjedništva Bosne i Hercegovine, Šefik Džafirović, boravio je u radnoj posjeti Sjevernoj Makedoniji, gdje se susreo sa političkim vrhom te zemlje. Džafirović je položio i cvijeće na spomen obilježje žrtvama genocida u Srebrenici u skopskoj opštini Čair, a predsjednik Sjeverne Makedonije izrazio je spremnost za razmjenu iskustava u vezi sa procesom integracije u NATO. Makedonija i Bosna i Hercegovina imaju bliske veze i prošlosti, ali i opredeljenje za zajedničku budućnost, zaključili su na današnjem susretu makedonski premijer Zoran Zaev i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović. Oba dve zemlje vežu isti interesi, kažu Zaev i Džaferović, a to su članstvo u Evropsku uniju i NATO. Džaferović se sreo i sa predsjednikom zemlje Stevom Pendarovskim, sa kim su razgovarali za uspostavljanje direktne avionske linije Skoplje-Sarajevo, kao i za otvaranje katedre za izučavanje bosanskog jezika u Sjevernoj Makedoniji. Pendarovski je Džaferoviću poručio da je Makedonija spremna da Bosni i Hercegovini spodeli svoje iskustva u vezi integracije u NATO. Džaferović je Međunarodni dan Bošnjaka 28. septembar obilježio u skopskoj općini Čajer, gdje je postavljeno spomen obilježje za genocid u Srebrenici. Osporavanje genocida nije civilizacijski čin, kaže Džaferović. A čestiti, pošteni, civilizirani ljudi, kao što ste vi ovdje u Sjevernoj Makedoniji, će odavati poštovanje žrtvama genocida i sjećati se žrtava genocida. Civilizacijski je to tako raditi, a anticivilizacijski ili barbarski je vrijeđati žrtve genocida, osporavati genocid
cijeli svijet treba da se ponaša onako kako se vi evo danas u ovom trenutku ponašate. Albanski i bošnjački narod su najnapaćeniji narodni Balkana, poručio je gradonačelnik Čajera Visarganiju i dodao da oni što opraštaju i zaboravljaju su neuki, oni što opraštaju i ne zaboravljaju su mudri. Džaferović se u Skopju susreo i sa strankama koje predstavljaju Bošnjake u zemlji, a član predsjedništva se obratio i na svečanoj epidemiji. Sjadri Zvanović, Federalna televizija Skoplje. Posjetom Albaniji i Sjevernoj Makedoniji predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen počela je višednevnu posjetu zemljama Zapadnog Balkana, tokom koje će doći i u našu zemlju. Teme razgovora u Tirani i Skoplju gotovo iste, ista i obećanja. Susretom sa premijerom Albanije Edijem Ramom, predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen počela je službenu posjetu toj zemlji u okviru zapadno-balkanske turneje. Teme razgovora Evropski put Albanije, regionalna saradnja te borba protiv pandemije koronavirusa. Albanija je ostvarila napredak, a sada Brisel treba ispuniti svoj dio posla, kazala je von der Leyen. Budućnost Albanije bit će u Evropskoj uniji, nema sumnje. Morate početi pregovarati što prije. Razgovarali smo i radimo na tome da započnemo razgovore o članstvu. Zaista želim da taj proces napreduje i počne prije kraja godine. Više se ne kladim ni na koji datum ili rok, već čekam sa potpunom smirenošću da se to desi ili ne. Pripremili smo se nekoliko puta za vjenčanje, ali svatovi nisu došli. Izrazila je zabrinutost zbog tenzija između Srbije i Kosova, te napomenula da se Beograd i Priština moraju vratiti za sto dijaloga. Nakon Tirane uputila se u Skoplje, teme razgovora gotovo iste. Sjeverna Makedonija ostvarila izvanredan napredak, sada je na Uniji da uradi ono što je rekla, kazala je von der Leyen, te dodala da se radi na prevazilaženju spora Sofije i Skoplja. Indeed. Ima mnogo dobrih ideja o kojima vrijedi razmisliti, a sve sa ciljem da prevaziđemo posljednju prepreku i počnemo s prvom međuvladinom konferencijom. Naš cilj je da Sjevernom Makedonijom i Albanijom počnemo prije kraja godine. Smatramo da blokada ovoga procesa nije u duhu ovog opredjeljenja. Smatramo da je potreban novi poticaj za ubrzanje procesa za donošenje odluka, zato što svako produžavanje blokade ohrabruje retrogradne snage koji su protivnici evropskog jedinstva i evropskih vrijednosti. I dok predsjednica Evropske komisije obilazi zemlje Zapadnog Balkana, agencija Reuters, pozivajući se na interni dokument, ali i nekoliko diplomata, objavila je da Evropska unija, strahujući od reakcije članica, više ne može garantirati buduće članstvo za šest balkanskih zemalja. Zastoj oko deklaracije samita Evropske unije i lidera Balkana 6. oktobra najteži je trenutak u strategiji Unije prema prihvatu Srbije, Kosova, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Albanije te Sjeverne Makedonije, što se podudarilo sa napetostima između Srbije i Kosova. Unija je na samitu planirala deklaraciju kojom ponavlja svoje obećanje dato prije 18 godina o nedvosmislenoj podršci evropskoj perspektivi Zapadnog Balkana, stoji u nacrtu teksta od 11. septembra u koji je britanska agencija imala uvid. O izjavi se raspravljalo u dva kruga razgovora, ali dogovor, kažu diplomate, nije postignut. Eksperti iz Bosne i Hercegovine obišli su lokaciju na Trgovskoj gori gdje je planirana izgradnja radioaktivnog skladišta. Ovo je prva zvanična posjeta tokom koje je poručeno da takvom objektu nije mjesto u blizini parka prirode. Na Trgovskoj gori bila je i naša Enesa Hrustanović. Republika Hrvatska ne odustaje od izgradnje odlagališta za zbrinjavanje radioaktivnog otpada iz nuklearne elektrane Krško ovdje na lokaciji Čerkezovac, svega 3 km od granice sa Bosnom i Hercegovinom. Završeno je deminiranje terena. Sada idu sigurnosne analize i geološka ispitivanja. Potom slijedi izrada studije uticaja na okoliš koja bi trebala biti završena do 2023. godine. Članovi ekspertnog tima Bosne i Hercegovine danas su obišli teren i upoznali se sa stvarnim stanjem. Svoje analize će dostaviti nadležnim institucijama u Bosni i Hercegovini. A od Republike Hrvatske u skladu sa dobrosusjedskim odnosima očekuju da ih redovno informiraju o svakoj narednoj aktivnosti u ovom projektu. Ja ću to reći da je to negdje 23. godina. Po završetku studije utjecaja na okoliš, sukladno ESPO konvenciji, Hrvatska država je dužna svim susjednim državama, a naravno da će Bosna i Hercegovina biti najviše zainteresirana. Mi predajemo kompletnu dokumentaciju preko nadležnih ministarstava na način da susjedna država može pregledati način kako smo mi sagledali, zašto to tako gradimo, koji su sigurnosni elementi uzeti u obzir i mogu davati na to primjedbe, pitanja na koje smo mi dužni odgovarati. Bez obzira na to što će pokazati analize koje će provoditi Republika Hrvatska, lokalne vlasti se protive gradnji odlagališta
odlagalište na ovoj lokaciji, prije svega zato što se nalazi u neposrednoj blizini granice sa Bosnom i Hercegovinom. Svakako je najglasnija tu lokalna zajednica općina Novi Grad, koja je od ove lokacije udaljena svega 3 km. Jedno je raditi odlagalište, znači trajno smjestiti ovaj radioaktivni otpad niske i srednje aktivnosti, a drugo je smjestiti ga u skladište 30-40 godina u zapakovanim spremnicima. Ono što je eventualni i strah bosansko-hercegovačke strane je svakako, ako jednom dođe taj materijal na ovu lokaciju, da tu ostaje zauvijek. Period oko 300 godina, koliko će period uticaja radioaktivnosti trajati, a to je negdje 10 do 12 generacija naših. Ja ne vidim opasnost tu za našu generaciju, ne vidim opasnost za generaciju naše djece, ali vidim opasnost za 10 do 12 generacija sljedećih. Predstavnički dom parlamenta Bosne i Hercegovine 2016. godine donio rezoluciju kojom se protivi izgradnji odlagališta na ovoj lokaciji. Obvezuje to i ekspertni tim i pravni tim i institucije Bosne i Hercegovine da upotrebe sve alate kako bi se spriječila izgradnja odlagališta na samim vratima Bosne i Hercegovine. Iz Čerkezovca, Trgovska Gora, Džemal Ćatić i Enesa Hrustanović. Šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Johan Sattler uručio je donaciju od 14 vozila Federalnoj upravi za inspekcijske poslove, Federalnom ministarstvu poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva i Agenciji za sigurnost hrane BiH koji je osigurala Evropska unija. Ovom prilikom Sattler je poručio da je zdravlje na prvom mjestu, te je u svrhu jačanja ovog segmenta donacija namijenjena baš ovim institucijama. Evropska unija kroz aspekt sigurnosti hrane štiti i ljudske živote. U nastavku ćemo o epidemiološkoj situaciji. U prethodna 24 sata u Bosni i Hercegovini registrovana su 884 nova slučaja zaraze koronavirusom. 29 osoba je preminulo. U federaciji 451 slučaj zaraze i 7 smrtnih ishoda. 384 novozaražene osobe u Republici Srpskoj, a 21 je preminula. U Brčko distriktu je 49 zaraženih i 1 smrtni ishod. O epidemiološkoj situaciji bilo je riječi i na sjednici Skupštine kantona Sarajevo. Bolnički kapaciteti u Sarajevu su popunjeni, no sreća je da nije povećan broj hospitaliziranih koji zahtijevaju punu mehaničku ventilaciju, poručio je kantonalni ministar zdravstva Haris Vranić. Pozvao je još jednom stanovništvo na vakcinaciju jer, kako je naglasio, od 209 hospitaliziranih, 91% je nevakcinisanih. Delta soj se brže širi, a zabrinjava i činjenica da ovog puta obolijevaju i djeca. Uglavnom nemaju težu kliničku sliku. Ipak, troje ih je u kantonu Sarajevo hospitalizirano. Imamo povećan broj pozitivne djece školskog uzrasta, ali nemamo srećom ni jedno dijete koje je životno ugroženo. Imamo, ja mislim, troje djece koje je smješteno na hospitalizaciju. Jedno je u teškom stanju, ali ono je genetski predisponirano već od ranije. Problem nam predstavljaju roditelji koji nisu vakcinisani. Srbija je u prethodna 24 sata zabilježila najveći broj novozaraženih od početka epidemije, 8.467. Preminulo je 45 osoba, a više od 6.000 je na bolničkom liječenju. Premijerka Ana Brnabić poručila je da je vakcinacija jedini izlaz iz ove situacije, te da je država spremna uvesti COVID propusnice. Hrvatska je registrovala 1.061 novi slučaj zaraze koronavirusom, a 8 osoba je preminulo. Nacionalni štab civilne zaštite donio je odluku da od 4. oktobra uvede obavezne COVID potvrde za zaposlene u zdravstvu i socijalnoj zaštiti. Oni koji nemaju COVID potvrde morat će se testirati najmanje 2 puta sedmično. Ono što dodatno zabrinjava u ovom periodu su ostali virusi kod djece, posebno jer su pojedini simptomi slični koronavirusu. Konkretno, u Tuzlanskom kantonu povećan je prijem najmlađih pacijenata u klinici za dječje bolesti i to uslijed stomačnih problema. Klinička slika kod gotovo 300 mališana zahtijevala je i određeni vid hospitalizacije, a uzrok pojave stomačnih tegoba nije poznat. Sporadični slučajevi stomačnih tegoba praćenih povraćanjem kod najmlađe populacije javili su se u posljednja 3 mjeseca, s tim da su u proteklih mjesec dana utrostručeni. Ovaj virus, čiji uzrok za sada nije utvrđen, pogodio je mališane sa skoro cijelog područja najmnogoljudnije kantona, osim onih iz Sapne i Čelića. Ono što je važno naglasiti roditeljima da apsolutno nema
nema nikakvog razloga za paniku niti za zabrinutost. Sva djeca imaju blagu do srednje tešku kliničku sliku. No ono što je specifično za ovaj virus jeste da je potrebna nadoknada tekućine venskim putem, stoga većina pacijenata zahtjeva dnevnu hospitalizaciju. Klinička slika traje 3 do 5 dana, no urađene su i dodatne analize da bi se isključila mogućnost probavne COVID infekcije. Svoj djeci smo radili PCR test na COVID i naravno, hvala Bogu, nismo našli uzročno-posljedičnu vezu. Treba u narednom periodu preko Zavoda za javno zdravstvo i higijensko-epidemiološki službi domova zdravlja na terenu ispitati šta bi moglo biti, dakle, uzrok ovakve jedne infekcije. U skladu s trenutnom epidemiološkom situacijom koja na području Tuzlanskog kantona nije zadovoljavajuća i uz dodatne napore menadžmenta UKC-a Tuzla, uposlenici ove klinike uspijevaju odgovoriti zadatku. Povećan broj pacijenata zahtjeva i povećan broj osoblja koje je zaposljeno na klinici za dječje bolesti, a samim tim smo uspjeli da napravimo timove koji će da zbrinjavaju tu djecu i da im daju adekvatnu pomoć. U COVID odjeljenju klinike za dječje bolesti na liječenju je i 7 djece pozitivne na COVID-19, od kojih je 2 u srednje teškom stanju. U Muzeju Sarajeva večeras je otvorena izložba Memorija sjene zaboravljenih predaka. Riječ je o svjetlosnim instalacijama vizualne umjetnice Merime Ivković koje evociraju zaboravljenu hrabrost BH vojnih jedinica tokom Prvog svjetskog rata. Izložba je otvorena do 15. oktobra. Historija je prema bosanskom čovjeku bila gruba i gotovo uvijek tragična, a njeno iščitavanje često obojeno ideološkim motivima i predrasudama. Zato su nam ostala nepoznata herojstva bosansko-hercegovačkih vojnika, između ostalog i pod zastavom Austro-Ugarske monarhije tokom Prvog svjetskog rata. Odati počast bezimenim ljudima kojima se čak ne zna ni mjesto vječnog počinka, željela je Merima Ivković svjetlosnim instalacijama posvećenim sjenama zaboravljenih predaka. U pitanju su elitne jedinice, elitne ne iz razloga što su bili u povlaštenom položaju, nego upravo zato što su zauzimali prve položaje i udarna mjesta. Ginuli su u prvim borbenim redovima na frontovima duž Soče i Tirola, na teritoriji Rusije, Srbije, Crne Gore i Albanije, potvrđuje arhivska građa naših i bečkih historičara, ali i marš pod nazivom Bošnjaci dolaze, austrijskog kompozitora Edvarda Vagnesa. Cilj izložbe je da skrene pozornost na još jedno zaboravljeno stradanje bosanskih djedova i pradjedova po ko zna koji put. Projekat ima tendenciju da raste i da u svom kreativnom procesu dobija i druge oblike, također i neke druge teme. Priča na tragu savremene muzeologije i prezentacije prošlosti svakako ima edukativnu dimenziju, ali i zadatak za generacije mladih historičara. Istražiti kako su po tuđim zastavama Bosanci i Hercegovci zapravo bili braća, bez mržnje i podjela. U političkom magazinu Mreža gledajte kako zbog hrvatske politike Čovića i HDZ-a BH Hrvati postaju legitimni duhovi. Tužilački rat u tužilaštvu Tuzlanskog kantona koji ni Vest TV ne može obuzdati. Kako se Vučićeva demonstracija sile i moći završava paradiranjem na granici sa Kosovom. Za Mrežu govori Denis Bećirović, emisija je na programu Nakon Dnevnika 2. No prije toga, Lemana Rašić ima aktuelnosti sa sportskih terena. Vama hvala na pažnji. Doviđenje.